Srdačan pozdrav, dragi gledaoci i slušaoci. Nalazimo se u Tuzlanskom domu zdravlja, tačnije u jednom od punktova gdje se vrši proces vakcinacije protiv virusa COVID-19. Kako je trenutno stanje kada je u pitanju vakcinacija, kako se protiče, saznaćemo od naše sagovornice, a to je doktorica Džana Atlić. Dobar dan, dobrodošli u naš program. Dobar dan, bolje vas našla i dobar dan vašim gledaocima. Evo, za početak da nam kažete kako protiče proces vakcinacije danas u Domu zdravlja Tuzla. Proces vakcinacije u Domu zdravlja Tuzla protiče prema ranije napravljenom protokolu i dalje je na snazi 7 punktova koji se nalazi u cijelom gradu. Ti punktovi rade od 8 do 15 sati, izuzev punkta u Domu zdravlja koji radi od 8 do 21 sat i subotom do 14 sati. Na svakom od punktova i dalje se nalazi ljekar koji izvrši pregled i uzme anamnezu od pacijenata i na osnovu toga predloži koja vakcina bi bila najbolja za pacijenta. Koje evo vrste vakcina trenutno imate na raspolaganju za prvu dozu, a koje evo i za treću? Na raspolaganju su vakcine Pfizer, Moderna i Sinopharm i za prvu i drugu i treću dozu. I vakcine su dostupne svim građanima, kako Bosne i Hercegovine, tako i šire, i građanima koji su prve dvije doze ili primili negdje vani. Ovdje mogu primiti treću. Za koju evo vrstu vakcine se najčešće građani odlučuju kada je prva doza u pitanju, evo i kada je treća? Pa vidite, to je individualno, ovisi od pacijenta do pacijenta, mada mogu reći da su najviše zainteresovani za vakcine Pfizer i Modernu. Što se tiče evo do sadašnjeg procesa vakcinacije koji evo traje već znamo dugo, kakve su brojke, šta kažu brojevi, statistika, da li se povećava broj građana koji su primili prvu, drugu, ali evo i treću dozu, šta kaže statistika? Do sada je vakcinisano otprilike, neću vam reći tačne podatke, skroz prvom dozom otprilike oko 35.000 građana, drugom dozom oko 34.000 građana, dok je booster dozu primilo oko 7.000 građana. Također, postoje određeni procenat vakcinisane djece, znači djece starije od 12 godina. Čini li se da su građani malo počeli više da obraćaju pažnju, jeli, da zaštite svoje zdravlje i da sada ima veće interesovanje za vakcinacijom ili ipak ne? Kada je vakcinacija tek krenula, kad smo imali manji broj doza vakcina, bilo je dosta zainteresovanih građana. Mi smo primijetili ovako pad početkom godine zainteresovanosti, ali evo posljednjih par dana, kao što vidite evo, i možete primijetiti na punktu, prilično smo zadovoljni. Izgleda da opet počinju da se interesuju najviše prvu i treću dozu. Ima li evo mlađe populacije, koliko su oni osvješteni po tom pitanju? Interesantno je da ima. Evo i svjedoci ste, iza mene možete vidjeti da su tu prilično mlađe osobe. Šta je razlog, ne znam. Da li su to putovanja ili zdravstveno stanje, ne znam, ali ima, da. A što se tiče treće doze, da li su jednostavno zainteresovani i za treću dozu ili je većina stalo na te dvije doze, koje je preporuka da se prime sve tri doze? Obično ko je primio prve dvije dođe i po treću dozu, tako da zadovoljni smo odazivom građana za treću dozu. Evo, ne možemo da ne spomenemo uvijek kada imamo priliku razgovarati savjet građanima. Sve one koji možda još uvijek strah vakcinacije, sve preporuke kada je u pitanju vakcinacija. Kada doći na vakcinu, naravno znamo da trebamo biti zdravi prije nego što primimo vakcinu, ali evo u slučaju da je neko imao COVID u skorije vrijeme, koliko evo treba da prođe od COVID-a da bi primio prvu dozu vakcine? Evo, kad pitate kada treba doći, ja ću još doći odmah. Ukoliko ste zdravi, ako nemate neku prehladicu trenutno, dođite odmah i primite vakcinu. Jer evo, kao što vidite, epidemiološka situacija je teška, jel, trenutno. Da li su to rezultat praznici ili ta velika okupljanja koja su bila prethodnih dana, ne znam, ali je loša situacija. Da bi izbjegli gužve ispred COVID ambulante, da bi izbjegli gužve u bolnicama za liječenje pacijenata od COVID-a, bolje da dođemo, primimo vakcinu i tako steknemo imunitet, jer ja kažem uvijek da je ta vakcinacija jedini način da se stvori kolektivni imunitet i da pobjedimo pandemiju COVID-19.
Ukoliko je evo neko skoro imao COVID, a recimo primio je prve dvije doze vakcina pa se kasnije zarazio, šta je preporuka onda za treću dozu, kada da se primi ili da li uopšte primiti tu treću dozu ako je osoba već imala COVID nakon dvije vakcine? Pacijenti koji prime prve dvije doze prema zadnjim preporukama sa federalnog nivoa trebaju doći po treću dozu nakon 3 mjeseca od druge doze. U slučaju da su u međuvremenu dobili COVID, onda se gleda da to bude neki malo duži period, otprilike 6 mjeseci poslije druge doze. Situacija sa COVID-om, malo čas ste rekli, je zabrinjavajuća. Kakva je zapravo situacija? Jeste, kao što sam malo prije spomenula, veliki je broj građana koji je trenutno zaražen COVID-om. Šta je rezultat ne znam, vjerovatno ova okupljanja i praznici koji su prije bili. Mogu reći da su kliničke slike prilično lakše u odnosu na onaj talas koji nas je zadesio prošle godine i da su to otprilike tegobe pacijenata tipa prehlade. Obično težu kliničku sliku imaju pacijenti koji nisu vakcinisani, a ovi koji su primili jednu ili dvije, a pogotovo 3 doze, obično prođu vrlo, vrlo sa lakim simptomima. Ja ću još jednom iskoristiti priliku i pozvati građane da dođu da se vakcinišu. Vakcina neće spriječiti da dobijete bolest, ali će itekako ublažiti simptome koje možete imati ako se zarazite virusom COVID-19. Hvala vam za razgovor. Hvala i vama. Cijenjeni gledalci, slušalci, evo čuli ste kako nam je stanje sa situacijom u vezi COVID-19. Vakcina ima dovoljno, iskoristite priliku i zaštitite se.